Poštovani gledaoci televizije Zenica, dobro vam veče. Vi pratite naše centralno informativno izdanje Zenica Info. Promocija završenika prvog, drugog i trećeg ciklusa studija Univerziteta u Zenici održana je danas u gradskoj areni Husein Smajlović. Dodijeljene su i nagrade dekana fakulteta za studente sa najboljim uspjehom za akademsku 2021-2022. godinu. Danas Zenički univerzitet proslavlja 22 godine rada i postojanja i tim povodom smo organizovali promociju studenata prvog, drugog i trećeg ciklusa studija na Univerzitetu u Zenici. Danas promovišemo 322 diplomanta, 37 magistara struke i 13 doktora nauka. Ovo je prilika da naši diplomanti, svršenici svih ciklusa, okončaju svoje obaveze na fakultetu na ovako lijep način i od srca im želim brzo zaposlenje u Bosni i Hercegovini, da ne odlaze iz svoje zemlje i da svoja stečena znanja promovišu unutar granica svoje domovine, kazao je nakon svečane promocije profesor dr. Jusuf Duraković, rektor Zeničkog univerziteta. U gradskoj areni Husein Smajlović danas su promovisana 322 diplomanta, 37 magistara struke i 13 doktora nauka. Evo iskreno, mi smo već imali nekoliko prilika čak da idemo vani, ali zaista to nije ono što naše srce i naše misli i trenutno naše iskustvo i život ovdje što želimo. Želimo da ostanemo ovdje, da budemo ta mlada generacija o kojoj svi pričaju koja će učiniti bolje za našu državu. Imam namjeru da ostajem ovdje zato što želim da nastavim svoje stručno usavršavanje i zato što smatram da ovdje ima dosta, ova država ima dosta toga da ponudi za nas mlade. Ova svečanost organizovana je povodom 22 godine postojanja i rada Univerziteta u Zenici. Danas Univerzitet u Zenici proslavlja 22. godinu postojanja i rada i tim povodom smo organizovali promociju studenata prvog, drugog i trećeg ciklusa studija na Univerzitetu u Zenici. Danas promovišemo 362 diplomanta, 37 magistra struke i 13 doktora nauka. Ovo je prilika da naši diplomanti, svršenici svih ciklusa okončaju svoje obaveze na univerzitetu i ja kao rektor želim im brzo zaposlenje unutar Bosne i Hercegovine, da ne odlaze iz ove države i da svoja stečena znanja promovišu unutar Bosne i Hercegovine. Za Zenica Info, Belinda Dorić. Humanitarna likovna kolonija i aukcija pod nazivom Ženi majke za korak laki, koja je namijenjena za prikupljanje novčane pomoći sugrađanki Sedini Babanović, održava se danas ispred kafića Krčme braća Petrović. Izloženo je više od 50 slika, a akciji su se pridružili Bosansko narodno pozorište Zenica i književni klub Plava paleta. Namjera ove humanitarne akcije, kao i ljudi koji učestvuju u njoj, je prikupiti novčani iznos od 35.000 konvertibilnih maraka, koji je potreban za Sedininu operaciju. Organizatori pozivaju sve ljude dobre volje da danas dođu i da podrže ovu akciju, jer nečije malo za Sedinu Babanović znači mnogo, ističu organizatori akcije. Tako da smo evo mi u dogovoru sa našim dragim prijateljima umjetnicima iz cijele BiH i regiona uspjeli organizovati jednu likovnu koloniju koja će se danas ovdje držati na trgu ispred našeg ugostiteljskog objekta, gdje će slikari cijeli dan slikati svoje djela do nekih 6 sati večeras popodne, nakon čega ćemo uz pomoć naših dragih prijatelja iz Bosanskog narodnog pozorišta organizovati jedan manji umjetnički program kao uvod u aukcionu prodaju tih slika i sve što se od slika proda ići će za našu dragu Sedinu. A oni umjetnici koji nisu mogli biti ovdje postali su slike, tako da slike neke vidite već iza mene koje će se također naći na prodaji. A ja i brat uz pomoć naših dragih poslovnih partnera smo se odlikli danas kompletnog ugostiteljskog dijela koji naplatimo, tako da će sve ići za Sedinu. Pa ovom prilikom pozivamo sve ljude dobre volje da dođu u što većem broju, da popiju kaficu, da kupe sliku i da usput pročitaju možda i neku knjigu, jer naš dragi prijatelj iz Plave palete Emir Sokolović je donirao 100 knjiga koje će ljudi također moći uzeti. Cijene nema ništa, koliko od ljudi daju, toliko će našu Sedinu značiti korak više u budućnosti. Tako smo nazvali ovu našu aukciju korak laki, majke za korak laki. Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija Zenica obavještava potrošače da je nadzorni odbor dao saglasnost upravi preduzeća da može vršiti otpis obračunatih zakonskih zateznih kamata po sudskim postupcima. Odlukom nadzornog odbora o definiranju uslova i postupka za otpis kamata propisano je da se mogućnost otpisa kamata odnosi na sve potrošače koji po jednom ili više sudskih postupaka u cijelosti izmire glavnicu i troškove postupka,
kao i na utužena dugovanja, izuzev posljednja dva mjesečna računa. Otpis zakonskih zateznih kamata izvršit će se tek po zaključenju sporazuma o izmirenju duga između potrošača preduzeća, a odluka će se primjenjivati do 31. decembra 2022. godine. Iz ovog preduzeća pozivaju potrošače da iskoriste ovu priliku i pogodnost, te ostvari pravo na otpis zakonskih zateznih kamata. Federalni zavod za statistiku objavio je podatke o prosječnim isplaćenim mjesečnim neto i bruto plaćama za august ove godine. Utvrđeno je da je došlo do nominalnog rasta ove godine, ali da su plaće realno niže u odnosu na isti period lani. Prosječna mjesečna isplaćena neto plata u augustu 2022. godine u Federaciji Bosne i Hercegovine iznosila je 1138 konvertibilnih maraka i nominalno je viša za 1,4%, a realno manja 1,3% u odnosu na plaće isplaćene u julu. U odnosu na august 2021. godine, prosječna neto plata je nominalno viša za 13,8%, a realno manja za 3,1%. Inflacija koju je Federacija Bosne i Hercegovine u augustu iznosila je 17,6%, pojela je nominalni rast plata koji se dogodio. Najveća prosječna isplaćena neto plaća je bila u području proizvodnja i snabdijevanja električnom energijom, plinom, parom i klimatizacijom i iznosila je 1920 konvertibilnih maraka, dok je najmanja bila u hotelijerstvu i ugostiteljstvu i iznosila je 678 konvertibilnih maraka. Krajem augusta na evidencijama kantonalnih službi za zapošljavanje bila je registrirana 290.231 osoba, što je u odnosu na prethodni mjesec povećanje za 3.244. Udio ženske populacije u broju nezaposlenih iznosi 171.601. Od ukupnog broja nezaposlenih, 200.642 su stručni, 89.589 je nestručnih osoba, a njih 89.511 prvi put traži zaposlenje. Također na evidenciji nezaposlenih bilo je registrirano 66.579 osoba u dobi između 15 i 29 godina. U istom mjesecu zabilježeno je 10.972 korisnika novčane naknade, što je u poređenju sa podacima iz prethodnog mjeseca povećanje za 388. Pravo na zdravstveno osiguranje u predmetnom mjesecu preko kantonalnih službi za zapošljavanje ostvarilo je 202.255 osoba, što je za 2.286 više nego u prethodnom mjesecu. Pravo na penzijsko i invalidsko osiguranje koristilo je 596 osoba. Krajem augusta u Federaciji Bosne i Hercegovine je bilo 5.338, 279 registriranih zaposlenih osoba, što je u odnosu na prosjek iz prošle godine više za 12.882, a u odnosu na prethodni mjesec za 1.954. Udruženje penzionera grada Zenica bilo je organizator šahovskog turnira, a povodom 25. oktobra Dana penzionera. Na turniru su učestvovala 22 igrača, a nakon 6 odigranih kola titulu pobjednika ponio je Halid Bajramović. Drugoplasirani je bio Ahmed Karalić, a treće mjesto je zauzeo Latif Hadžić. Ove godine kao i prethodnih godina mi organizujemo tradicionalni turnir u šahu naših penzionera podijeljen po podružnicama. Ovdje su naši najbolji šahisti, ali kada već govorimo o šahu našim penzionerima, moram da naglasim da su to stručnjaci u toj igri, da je to naša igra i da imamo i velemajstora. Međutim, ove godine mi hoćemo malo da ovu igru njihu i ovo natjecanje dignemo na viši nivo. Ovom prilikom se zahvaljujem Domu penzionera sa stacionarom koji nam je omogućio ovaj prostor, da ovdje to odigramo, da to dignemo nivo. Imaju obezbjeđeno, znači imaju kafu, imaju ručak obezbjeđeno i imamo dobre i lijepe nagrade za naše šahiste za osvojeno prvo, drugo i treće mjesto. Bez obzira što se radi o turniru povodu Dana penzionera, nastupilo je dosta jakih šahista. Ovdje da ima i velemajstora, da ima šahista koji zauzimaju prva mjesta i na našim domaćim bosansko-hercegovačkom i na inostranim znači, igrama šaha. A pored šaha ja bih naglasio da mi ove godine povodom Dana penzionera imamo i druge aktivnosti da pomognemo našim penzionerima, da ih obiđemo kako najstarije penzionere u našim porodicama, tako i penzionere koji se nalaze na liječenju u bolnici i stacionaru Zenica.
Pored same igre, motiv za organizaciju ovog turnira jeste i druženje penzionera kroz ovaj vid igre. Mi do 25. oktobra, koji obilježavamo kao dan penzionera, organizujemo razna sjela, organizujemo izlete, organizujemo ljetovanje za naše penzionere, pružamo pomoć našim penzionerima kroz razne benefite, to je isplata posmrtnina, to je isplata subvencija, isplata paketa za teško bolesne i nepokretne, znači naše članove. Organizator je za najbolje pripremio nagrade, a za sve učesnike zajednički ručak. Centralni događaj obilježavanja Dana penzionera bit će 25. oktobra, kada će se održati i svečana sjednica Skupštine. Za Sport Info, Nedžad Libo. I bilo bi to sve u centralnom izdanju Zenica Info. Ostale aktualnosti potražite na našem web portalu zenicainfo.ba. Hvala vam na pažnji i doviđenja.